Ministri unutrašnjih poslova i pravde zemalja članica Evropske unije na svom luksemburškom sastanku, pored evropskih tema o saradnji, migracijama i Šengenu, razmatraju i nove načine za pomoć Ukrajini, kao i ranije dogovoreni plan u 10 tačaka o prijemu izbjeglica na teritoriji EU. Na agendi je takođe i efikasna primjena ranije dogovorenih sankcija Rusiji. Evropski komesar za pravosuđe Didier Reinders najavljuje mogućnost da među zemljama članicama danas dođe do konsenzusa po pitanju konfiskacije imovine sankcionisanim licima na teritoriji Evropske unije. Razmišljamo o različitim mogućnostima, ne samo da zamrznemo imovinu lica koja se nalaze na listi za sankcije, već mogućnost da im imovina bude oduzeta ako postoji krivično delo ili pokušaj da se zaobiđu sankcije, odnosno da se preko pravnih zastupnika ili bankara novac ubaci u legalne tokove. U tom slučaju će biti moguće da se pravnim putem kaže da je u pitanju prekršaj i zapleni imovina. Za sada je to moguće u nekim zemljama članicama, ali bi trebalo da tako bude u svim. Tražit ćemo od zemalja članica da novac od konfiskacije ide u trenutni fond za pomoć Ukrajini. Reinders dodaje da smatra da su ministri po ovoj temi blizu dogovora. Sastanak bi trebalo da traje do 17 časova i 30 minuta, nakon čega će uslediti konferencija za medije.